Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir posjetio je danas rektorat Univerziteta u Istočnom Sarajevu i razgovarao sa univerzitetskim rukovodstvom. Ovo je prva posjeta ministra Budimira od preuzimanja funkcije i cilj sastanka bio je usaglašavanje stavova i dogovaranje daljnje saradnje ministarstva i univerziteta. Budimir je rekao da su Univerzitet u Istočnom Sarajevu i Univerzitet u Banja Luci institucije od suštinskog značaja za cijelu Republiku Srpsku. Strane vlade Republike Srpske i mene kao resornog ministra će sigurno imati partnera za sve što budemo radili kontinuirano. Meni je cilj da ova dva univerziteta rastu i stasavaju i pomažu razvoj Republike Srpske i spriječe odliv najvrednije stvari, najvrednije dragocjenosti Republike Srpske, to je mladih ljudi koji su visoko kvalifikovani, visoko obrazovani. Ti ljudi, ako na odu iz Republike Srpske, naše perspektive i budućnost će se smanjiti. Tako da, podrška će biti svakako u narednom periodu za sve one projekte koje smo započeli. Razgovarat ćemo o budućim projektima, unapređivat ćemo ono što, do čega je meni naročito stalo, da ova dva univerziteta funkcionišu kao jedan. Da funkcionišemo mi sa Univerzitetom u Istočnom Sarajevu, Univerzitetom u Banja Luci, institutima koji će pratiti rad, imamo jedan veliki univerzitet koji se zove Republika Srpska. Ministar Budimir naglasio je i da će zakon o visokom obrazovanju biti sveobuhvatan i efikasan za cijelo društvo. Čim se dogovorimo sa socijalnim partnerima i sa studentima i nastavnicima u kom pravcu ćemo činiti te izmjene. Ono zbog čega smo se izlagali da u ovom trenutku ne radimo, to jeste prvo zbog početka mandata i da vidimo da napravimo neke sveobuhvatnije izmjenu u zakonu o visokom obrazovanju, da to ne radimo vrlo često i da obuhvatimo neke stvari koje ovim izmjenama nisu bile planirane, a koje bi pomogle da se proces visokog obrazovanja unapređuje i stalno dešava. Univerzitet u Istočnom Sarajevu ove godine obilježio je 30 godina postojanja i rada u Republici Srpskoj, a za protekle tri decenije izrastao je u respektabilnu instituciju, ocijenio je rektor Milan Kulić, koji je sa saradnicima prorektorima upoznao predstavnike vlade Srpske sa svim do sada provedenim aktivnostima. Ja sam naravno kao rektor upoznao ministra sa svim rezultatima koje smo postigli u segmentu nastave, naučno-istraživačkog rada, umjetničkog rada za ovih 30 godina i na koje smo mi jako ponosni. I naravno sa ministrom sam razgovarao i upoznao ga o investicijama koje se dešavaju na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu u ovoj narednoj godini i dobili uvjeravanje da tu nema apsolutno nikakvih problema, investicije teku normalnom dinamikom. Jedan dio investicija koji se odnosi na Medicinski fakultet u Foči, to je negdje oko 1.470.000 maraka, to je realizovan, taj projekat je završen. Ostaje projekat izgradnje zgrade rektorata i muzičke akademije, fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta, i vrijednost sva ta tri projekta je negdje oko 16,5 miliona maraka. Ako se tome doda još i vrijednost projekta studentskog doma, negdje oko 7 miliona maraka, to su zaista ogromna sredstva koja vlada Republike Srpske u ovom trenutku i naravno u narednoj godini, narednim godinama ulaže u Univerzitet u Sarajevu. Predstavnici studenata u Republici Srpskoj prisustvovali su današnjem sastanku i izrazili su uvjerenje da će dobra saradnja resornog ministarstva i vlade Srpske sa studentima biti nastavljena i u budućnosti. Ono što smo na ovom sastanku danas pričali jeste čisto upoznavanje između resornog ministra i predstavnika studenata, a u daljem naravno terminima ćemo dogovarati sastanke gdje ćemo o drugim pitanjima koje su važne za Uniju studenata da dalje, da kažemo, realizujemo i određene projekte. Isto tako znamo da je u pitanju i zakon o visokom obrazovanju, što je, da kažemo, jedna od glavnih stvari koji interesuje Uniju studenata. Danas smo razgovarali o nekim početnim koracima dalje saradnje gdje smo dogovorili naravno da ćemo razgovarati o temama koje se tiču uopšte poboljšanja studentskog standarda, studentskog života. Također očekujemo od resornog ministarstva i novog ministra kontinuitet u ulaganju Univerzitetu u Istočnom Sarajevu,
Također smo pričali o nekim stvarima koje se tiču sprovođenja novog zakona o visokom obrazovanju, to jest stavke koje se tiče dualnog obrazovanja, znači kombinacija teorijskog i praktičnog znanja, da to još više poboljšamo i unaprijedimo i uvrstimo u naš univerzitet u Istočnom Sarajevu. Nakon sastanka održanog u prostorijama rektorata u Istočnom Sarajevu, ministar Budimir rektor Kulić sa saradnicima i predstavnici studentskih organizacija u Republici Srpskoj posjetili su gradilište nove zgrade univerziteta i muzičke akademije. Za zgradu čija je adaptacija u toku, vlada Republike Srpske izdvojila je 1,5 milijuna maraka, a grad Istočno Sarajevo 50.000 maraka.